Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Misija Srbije pri Ujedinjenim nacijama uputiće danas zahtev za održavanje posebne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u februaru 2024. u kome skreće pažnju na aktuelnu situaciju na teritoriji Kosova i Metohije i u vezi sa Kosovom i Metohijom, koja je u oštroj suprotnosti sa poveljom UN i rezolucijom Saveta bezbednosti UN 1244, koja je takve prirode da zahteva održavanje posebne sednice Saveta bezbednosti. Diplomata i nekadašnji ambasador pri Ujedinjenim nacijama Branko Branković objasnio je da će, ako Srbija podnese zahtev za sazivanje hitne sednice Saveta bezbednosti zbog situacije na Kosovu i Metohiji, pozivajući se na član 3.5 povelje UN, do nje sigurno i doći. Raseljeni Srbi sa Kosova i Metohije blokirali su puteve kod mesta Rudare na pola puta između administrativnog prelaza Merdare i Prokuplja. Kako prenosi RTS, iako je najavljeno da će blokada biti samo za albanska vozila sa Kosova i Metohije, put je blokiran u oba smera. Ranije je saopšteno da je planirana blokada za vozila koja voze Albanci preko administrativnog prelaza Merdare prema Kuršumliji, Nišu, Beogradu i dalje prema Subotici zbog, kako su naveli, terora i zuluma politike Albina Kurtija prema srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Blokada puta će biti svakog ponedeljka u trajanju od 3 sata od 12 do 15 časova i to do prestanka svakodnevnog terora nad srpskim narodom na Kosovu i Metohiji. Konstitutivna sednica Skupštine Srbije počeće sutra. Prva od 6 predloženih tačaka dnevnog reda je potvrđivanje mandata novih narodnih poslanika. U novom sazivu parlamenta je 10 izbornih lista, od kojih je 5 manjinskih. Od 250 poslanika, koalicija oko Srpske napredne stranke imaće 129 poslanika, Srbija protiv nasilja 65, Socijalistička partija Srbije 18, koalicija NADA 13 i Mi, Glas iz naroda 13 poslanika. Kako je predviđeno, poslovnikom o radu parlamenta prvoj sednici Skupštine do izbora predsjednika parlamenta predsedava najstariji poslanik, a pomažu mu po jedan najmlađi narodni poslanik sa 4 izborne liste koje su dobile najveći broj poslaničkih mandata i generalni sekretar parlamenta. U nastavku lokalne teme, danas su počeli radovi na rehabilitaciji kolovozne konstrukcije od Stare do Nove Pazove, koje izvodi javno preduzeće Putevi Srbije. Za saobraćaj je zatvoren deo puta od raskrsnice za Vojku u Staroj Pazovi do kružnog toka u Novoj Pazovi, a alternativni putni pravac je preko Vojke ili preko autoputa Beograd-Novi Sad. Izmenjeni režim saobraćaja trajaće do 8. marta. Radovi su obeleženi adekvatnom saobraćajom, obraćenom signalizacijom, te se apeluje na vozače da budu pažljivi. Javnost je uznemirila vijest da su 4 bebe umrle u Beogradu od posljedica velikog kašlja. Ministarstvo zdravlja je preciziralo da se ti smrtni slučajevi među decom odnose na period od jeseni 2023. kada su počele respiratorne infekcije i da ni jedno dete nije bilo vakcinisano. Bolest koja je iskorenjena pre mnogo godina opet je među ljudima, najčešće decom. Načelnica pedijatrije u Staropazovačkom domu zdravlja, dr. Alenka Bojić, kaže da u početku simptomi koji traju od jedne do dve nedelje ukazuju na bilo kakvu prehladu, te se ne može utvrditi da je to veliki kašelj. U opštini Stara Pazova do sada je registrovano 6 slučajeva, jedan u Staroj Pazovi, jedan u Novoj i 4 u Podunavlju. U pitanju su 3 nevakcinisane bebe, a ostatak su školska deca. U najvećoj opasnosti su male bebe do 2 meseca ili deca koja nisu uredno vakcinisana. Zato svi doktori upućuju apel roditeljima da dovode decu na redovne vakcinacije, jer se radi o potpuno bezbednoj petovalentnoj vakcini. Ona počinje da se daje od 2. meseca života, zatim se primarna serija daje u 3 doze, a revakcinacija je u 2. godini.
Do 1. marta poljoprivrednici mogu da podnesu zahteve za podsticaje u biljnoj proizvodnji u iznosu od 18.000 dinara, a javni poziv za podnošenje zahteva objavljen je na sajtu Uprave za agrarna plaćanja pri Ministarstvu poljoprivrede. Zahtevi se podnose na portalu e-podsticaji, a važno je napomenuti da pre podnošenja zahteva poljoprivrednici moraju obnoviti registraciju za ovu godinu u e-registru. Da bi podneli zahtev za povrat akcize, poljoprivrednici moraju da poseduju fiskalne račune na kojima stoji i broj poljoprivrednog gazdinstva kada je reč o fizičkim licima. Pravilnikom je definisano da fiskalni račun mora da sadrži i podatke o kupcu, vrsti, količini i vrednosti nabavljenih derivata nafte i biogoriva. Povraćaj je moguće ostvariti u iznosu od 50 dinara po litru do 100 litara po hektaru prijavljene površine do 100 hektara. Opštinsko udruženje Pčelara Jedinstvo Stara Pazova broji oko 40 aktivnih članova, a prošlu godinu ocenjuju kao veoma uspešnu po proizvodnji meda, ali i po novim mlađim članovima. Čulo se između ostalog sinoć na godišnjoj skupštini. Jedan od ciljeva za ovu godinu jeste promocija pčelarstva u lokalnoj zajednici, zatim poboljšanje zaštite zdravlja pčela, stručna edukacija članova i povećanje njihovog broja. Izveštaj o radu u prethodnoj i plan rada za ovu godinu, koje je podneo predsjednik Ljubiša Šandar, usvojeni su većinom glasova. Također su usvojeni finansijski izveštaji za 2022. i 2023. godinu. Dugogodišnji pčelar iz Golubinaca, Slobodan Ivančević, ovom prilikom je održao predavanje o tehnologiji i proizvodnje meda u susret klimatskim promjenama kojima se treba prilagoditi kako bi se opstalo, a do kraja marta u najavi je još nekoliko stručnih predavanja. Udruženje pčelara ima dobru saradnju i podršku opštine Stara Pazova i predsjednika Đorđa Radinovića, koji je podržao i ovaj skup. Na godišnjem koncertu Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove u subotu uveče su nastupili svi članovi društva, mlađi i stariji dečji ansambl, izvođački ansambl, muška pevačka grupa, narodni orkestar, vokalni solista Jelena Miljević i baletski studio Adagio. Po rečima rukovodioca Nikole Kamđijaša, zbog bolesti su, nažalost, mnogi bili sprečeni da učestvuju na godišnjem koncertu koji predstavlja krunu celogodišnjeg rada, ali svako je na sceni dao svoj maksimum, što je publika znala da nagradi burnim aplauzima. U programu su bile zastupljene kako starije, tako i nove koreografije, među kojima su pesme i igre iz okoline Bele Palanke, koje je stariji dečji ansambl izveo premijerno, rekao je Milivoje Kipić, predsjednik društva. U narednom periodu planiraju koncert pevačkih grupa i nastavljaju sa redovnim aktivnostima i probama u susret novom takmičarskom ciklusu. Za letnji period u najavi je nekoliko turneja u inostranstvu. Sledi sport. U meču 15. kola Banka Poštanska štedionica Superlige za odbojkašice, Jedinstvo koje brani titulu u prvenstvu u Staroj Pazovi je u subotu bilo bolje od Crvene zvezde i došlo do 15. pobede u ovom takmičenju. Staropazovčanke su ubedljivo pobedile Beograđanke sa 3-0 po setovima 25-14, 25-19 i 25-18. Jedinstvo je odigralo rutinski, nije dozvolilo iznenađenje i kada su crveno-bele pretile, odbojkašice iz Stare Pazove su dizale nivo igre i pokazale da su dominantne u domaćem takmičenju. U 16. kolu sastaju se sa ekipom Radnički Blasters u Beogradu 9. februara i dalje su jedine na superligaškoj tabeli bez i jednog poraza. Jedinstvo će ove sedmice imati nove izazove i na međunarodnoj sceni. U revanš utakmici četvrtfinala Kupa CEV u sredu 7. februara igra u Švajcarskoj protiv Neuchatela. U prvom susretu u Rumi Jedinstvo je slavilo sa 3-1 i u gostima im je dovoljno da uzmu samo dva seta da bi se plasirale u polufinale.
Košarkaši Dunava i Starih Banovaca izgubili su u subotu u 19. kolu druge muške lige Srbije od ekipe Borac Zemun sa 105-71. Dunav je posle ove utakmice pao na 12. mesto na tabeli. Naredno, 20. kolo odigraće se u subotu 10. februara u Hali Park u Staroj Pazovi, kada će Alasi ugostiti šestoplasiranu ekipu Pirota. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme. Vetar slab i umeren u istočnoj Srbiji i na planinama povremeno i jak zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od minus 1 do 8, a najviša od 16 do 20 stepeni, lokalno i do 22 stepena. Toliko u vestima za večeras. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.